Dobar vam večer u Dnevniku TV1. Naser Orić izručen je Bosni i Hercegovini. Oko 15 sati avionom iz Švicarske doputovao je na Sarajevski aerodrom, odakle je odveden u državno tužilaštvo. U pritvoru će biti zadržan 24 sata. Naser Orić je nakon odluke švicarskih pravosudnih organa izručen Bosni i Hercegovini, zemlji čiji je državljanin. Nakon što ga je sudska policija isporučila tužilaštvu, tužilac odjela za ratne zločine saslušao je Orića. Njemu su predočeni osnovi sumnje koje mu se stavljaju na teret, dakle dat mu je činjenični opis. Naser Orić je iskoristio svoje zakonsko pravo i branio je se šutnjom i sada su svi dalji koraci na tužilaštvu. Dakle, tužilaštvo će dalje odlučiti šta će dalje poduzimati, da li će ići sa prijedlogom za pritvor, sa prijedlogom eventualno za određivanje mjere zabrane. Ta odluka je sada na tužilaštvu. Da, on će biti zadržan 24 sata. Da će Orić biti zadržan te da će u naredna 24 sata biti određeno hoće li biti pušten ili će biti zatražen pritvor, potvrdili su i iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Orića je kao znak podrške ispred Sarajevskog aerodroma dočekalo 10 građana koji ga ipak nisu imali priliku vidjeti. Došao sam iz razloga jer bio je meni komandant u Srebrenici i ostavio je mene živa i ne samo mene, mnogi narod u Srebrenici. I iz tog razloga sam došao da podržim ovo njegovo oslobađanje. Ako je zaslužio, nek mu se sudi pravedno u Bosni ili u Hagu, a ne po drugim državama koje su činile genocid. Nadavno nad mojim narodom u Srebrenici. Naser Orić je 10. juna uhapšen u Švicarskoj po potjernici Srbije zbog navodnih ratnih zločina nad Srbima u Podrinju. Dvije sedmice trajala je pravna bitka Bosne i Hercegovine i Srbije, s obzirom da su obje zemlje tražile da im Orić bude isporučen. O slučaju Orić i reakcijama na njegovo izručenje Bosne i Hercegovini govorimo i nešto kasnije u Dnevniku, prije toga ostale vijesti koje su obilježile dan. U terorističkom napadu u Tunisu u mjestu Sus popularnoj turističkoj atrakciji ubijeno je 27 osoba. Meta su bili turisti iz Velike Britanije, napad je izvršen na dva hotela u Tunisu. Navodno glavni akteri napada su militanti Islamske države. Napad je izvršen na dva hotela u Tunisu. Za sada nema podataka o nacionalnosti žrtava, ali su to uglavnom turisti. Jedna britanska turistkinja koja se nalazi u Sousu je ovako opisala masakr. Bile smo na plaži hotela i samo smo čuli pucnjavu. Nismo znali šta se događa. Svi su počeli da vrište i da trče. Odmah smo ušli u hotel. Moja sestra je razgovarala sa nekim, rekli su joj da su vidjeli ljude koji pucaju, ali mi nismo. Policija je ubila jednog od napadača, potvrdilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova ove zemlje. Policijske snage tvrde da su u pitanju dva napadača i da se za drugim još traga. Tunis je u stanju povišene pripravnosti od marta kada su islamisti napali muzej Bardo i ubili grupu od 22 stranih turista. Grad Sus je udaljen oko 150 km od prestonice Tunisa i omiljen je kako za domaće, tako i evropske turiste. Jedna osoba je ubijena, a više njih je povrijeđeno u napadu na fabriku gasa na istoku Francuske, nedaleko od Grenoble. Napadač je uhapšen, a sumnja se da je sa njim bilo još jedno lice. Predsjednik Francuske tvrdi da je u pitanju novi teroristički napad. Dvojica neimenovanih zvaničnika rekli su da je napad počeo malo prije 9 sati kada su dvije osobe upale automobilom u fabriku gasa u blizini Grenobla. Automobilom su udarili u gasni kanister i izazvali eksploziju. Prema drugoj verziji, napadač je ušao u fabriku i aktivirao više manjih eksplozivnih naprava. Namjera je bez sumnje bila da se izazove eksplozija. To je bio teroristički napad. Jedan napadač je uhapšen, a za drugim se traga. Na mjestu napada, prema Olandovim riječima, pronađene su dvije zastave, jedna bijela, a druga crna, sa napisima na arapskom. U zvaničnom saopštenju i francusko tužilaštvo je navelo da je započela istraga napada koji je izazvala teroristička grupa. Trebamo akciju, prevenciju, uradit ćemo sve kako bismo spriječili buduće napade u zemlji koja se još uvijek oporavlja od januarskih napada. Francuski predsjednik zbog ovog napada odlučio je napustiti samit Evropske unije posvećen krizi u Grčkoj te se vratiti u zemlju. Odmah po njegovom povratku zasjedaće Savjet odbrane Francuske, a francuski premijer Manuel Valls naredio je da se povećaju mjere bezbjednosti u blizini fabrike gasa koja je danas napadnuta. Napad je uslijedio skoro 6 mjeseci nakon što su islamski ekstremisti u Parizu i njegove okolini ubili 17 ljudi nakon što su napali satirični magazin Charlie Hebdo.
Militanti Islamske države povezuju se i sa napadom koji se danas tokom molitve dogodio u džamiji u Kuvajtu. Razmjere terorističkog napada su ogromne. Ubijeno je i 13 osoba. Mlađi muškarac danas je oko podneva nasumice pucao iz automatske puške u ulici Leopolda Mandića u Mostaru. Nakon što je policija došla na lice mjesta, uslijedila je razmjena vatre i napadač se dao bijeg. Nakon dramatične potjere, muškarac je uhapšen, a otkriveno je da je u ruksaku nosio i drogu. Povrijeđenih nije bilo. Na odluku Švicarske da Nasera Orića isporuči Bosne i Hercegovini reagirao je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Istakao je da ne vjeruje da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine pokrenuti slučaj protiv Orića, te da će njegovo izručenje vratiti Bosnu i Hercegovinu unazad i ozbiljno ugroziti povjerenje koje se počelo razvijati. Reagirao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Tvrdi, institucije Bosne i Hercegovine štite Nasera Orića. Koje bi trebalo da budu i naše, ali zbog poltronstva tamo pojedini Srba nisu naše, nego su isključivo bošnjačko-muslimanske, i da u tom pogledu dođete u poziciju da dokazani zločinac se štiti na institucionalni način u Bosni i Hercegovini, i takva zemlja ne može da pošalje nikakvu važnu poruku. Odluku o dolasku u Srebrenicu premijer Srbije Aleksandar Vučić donijeće u skladu sa interesima srpskog naroda, izjavio je nakon zajedničke sjednice vlade Srbije i Republike Srpske. Predsjednik Srbije zatražio je od predsjedništa Bosne i Hercegovine da se izjasne o rezoluciji o Srebrenici. Tomislav Nikolić kaže ne zna kako će se predsjedništvo Bosne i Hercegovine očitovati o rezoluciji o Srebrenici, ali je neprirodno da Srbija donosi odluku o rezoluciji prije nego što to učini Bosna i Hercegovina. Pozivam predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Ivanića, da zakaže sednicu predsjedništva Bosne i Hercegovine kako bi predsjedništvo donalo stav o rezoluciji koja je uperena protiv Republike Srpske, a potpuno otvoreno vam kažem da je upereno i protiv interesa Srbije. Čelnici Republike Srpske naglasili su kako su to već zatražili od Mladena Ivanića. Vlada Republike Srpske, dakle, zatražila od srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji je predsjedavajući predsjedništva BiH, da stavi na dnevni red i potom, dakle, izrazi svoj negativan stav po pitanju prijedloga rezolucije o Srebrenici i iskoristila priliku da tim zaključkom obavijestimo, dakle, predsjedavajućeg predsjedništva BiH, da je to stav vlade Republike Srpske. Predlog rezolucije Britanije smatramo lošom ponudom, nepristojnom ponudom koju nam šalju. Odbijamo je kao nepotrebnu, kao onu koja može samo da unosi više problema u Bosni i Hercegovini nego što može da unese ono što je svima potrebno, to je pomirenje. Dvije vlade razgovarale su o ekonomskoj saradnji, a premijer Srbije istakao je kako je Srbija spremna financijski pomoći Republici Srpskoj ako bude imala problema sa likvidnošću. Razume se da Srbija poštuje uvek integritet Bosne i Hercegovine, ali da Srbija zna se kakav odnos ima prema Republici Srpskoj i zna se kakve su obaveze Srbije koja proizlazi iz Dejtonskog sporazuma. Premijer Srbije kaže još nije donio odluku o posjeti Srebrenici. O tome će razgovarati sa predsjednikom Srbije, Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović. Poručio je i da će odluka biti u skladu sa interesima srpskog naroda. Sljedeću zajedničku sjednicu najavio je za oktobar. Informacija koja je upravo stigla, Naser Orić, ratni komandant Srebrenice, pušten je iz pritvora. Nastavljamo dalje sa aktualnostima iz Bosne i Hercegovine, ali i regije. Danima je trajala pravna bitka za izručenje Nasera Orića Bosne i Hercegovini, a zapravo se od početka znalo da je to jedini mogući ishod ovog slučaja, tvrdi zamjenik ministra pravde Bosne i Hercegovine Nezir Pivić. Pivić smatra da je Srbija još jednom zloupotrijebila međunarodno pravo. Pravna bitka za izručenje Nasera Orića trajala je od 10. juna kada je ratni komandant Srebrenice uhapšen u Švicarskoj. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović kazao je kako je njegov kabinet poduzeo 11 različitih aktivnosti, od kojih je posljednja inicijativa da tužilaštvo BiH preko Ministarstva pravde traži izručenje Orića Bosne i Hercegovine bila presudna. Tužilaštvo je reagovalo efikasno i profesionalno, kao i Ministarstvo pravde BiH, i rezultat je tu. Ja im na tome čestitam.
Hapšenje Nasera Orića po potjernici Srbije nije prvi ovakav slučaj. Na isti način uhapšeni su i izručeni Bosni i Hercegovini general Jovan Divjak i Ejup Ganić. Zamjenik državnog ministra pravde ističe da je Srbija ponovo izabrala pogrešan put koji izlazi iz okvira dogovorene saradnje tužilaštava dviju država. Biću slobodan reći da Srbija u stvari zloupotrijebila poziciju u međunarodnom pravu iz razloga što nije mogla pronaći jurisdikciju za suđenje u ovom predmetu i naravno ako imala određene dokaze u vezi s ovim slučajem, ona je mogla dostaviti na osnovu protokola koji su potpisali dva tužilaštva, to je tužilaštvo Bosne i Hercegovine i tužilaštvo Srbije. Tako se moglo desiti da je ratni komandant Srebrenice prije hapšenja u Švicarskoj bez problema prešao teritorije Hrvatske i Slovenije. Odluku o izručenju Orića pravosuđe Švicarske je utemeljilo na takozvanom teritorijalnom principu nadležnosti, prema kojem naše krivično zakonodavstvo važi za svakoga ko na teritoriji Bosne i Hercegovine izvrši krivično djelo bez obzira na državljanstvo. Srbija mora shvatiti ako želi i ako hoće pomoći procesuiranju ratnih zločina da može učiniti na jedan jednostavan način, a to je protokola saradnje između dva tužilaštva. Svaki drugi način da preuzima suđenje naših državljana u Srbiji neće ići tako lako, jer u stvari tu je Europska konvencija o ekstradiciji i pravila koja nalažu prioritet za suđenje su jasna i mislim da apsolutno nijedna država neće dozvoliti da bude zloupotrebljena u takvom procesu. Poštivanje bilateralnog sporazuma jedini je način da se ovakve situacije izbjegnu u budućnosti, ističe zamjenik državnog ministra pravde. Vlasti Švicarske postupak ekstradicije provele su po takozvanom pojednostavljenom načinu, gdje je Orić izručen samim izjašnjenjem da pristaje na izručenje zemlji čiji je državljanin. Srbija nema mogućnost žalbe na odluku o ekstradiciji, tako da je ta zemlja, ako se ima u vidu i sporazum između dva nacionalna tužilaštva, iscrpila sve pravne mogućnosti da traži ustupanje predmeta ili osumnjičenog Orića. Ministri financija oba entiteta u rebalansu budžeta morat će praviti uštede budući da Bosna i Hercegovina nije ostvarila uslove za novi stand-by aranžman sa MMF-om. Ministrica financija Federacije Jelka Miličević kaže da će napraviti odgodu za poticaje u poljoprivredi, ali da će izdvajanja za penzionere, borce i invalidnine ostati na istom nivou. Stručnjaci poručuju prvo treba početi sa smanjivanjem plaća i administracije. Kako nezvanično saznajemo iz Ministarstva financija Federacije, štedit će se na platama, materijalnim troškovima organa uprave, transferima za poljoprivredu, okoliš i turizam, odnosno u oblastima u kojima nije potrebna izmjena zakona. Nešto će se morati kresati, a mi znamo da što se tiče diskrecionih prava budžeta, da je to nekih 6-7% budžeta. Znači, vrlo je moguće da će morati doći do nekih bolnih rezova, a zato nastavljamo ove pregovore i ja očekujem da u narednih 7-10 dana imamo neku vrstu dogovora. Ministrica financija Federacije kaže kako su već razmatrana neka rješenja u smislu korekcije na transferima, prvenstveno kapitalnim transferima. Ako MMF želi dobro našoj zemlji, trebaju reprogramirati naše dugove, a ne zaduživati nas još više, smatraju stručnjaci. Tvrde, rezanje troškova mora početi sa plaćama u državnim institucijama. Vlada je i obećala u ekspozeu premijera je bilo da se neće dirati penzije, boračke naknade, socijalne naknade. Jedino što ostaje, to ostaje administracija i visoka primanja od parlamentaraca pa do nižih nivoa u vlasti. Bosna i Hercegovina ima i previše agencija i direkcija koje objektivno ne služe građanima, smatra Kasumović. Nema potrebe ovoj državi. Ovi građani nemaju potrebe za ovoliki birokratski aparat. Treba početi ono što i premijer Federacija, vidim i u Republici Srpskoj, da ukidaju ili pripajaju pojedine nepotrebne institucije. Odgađanje isplate poticaja poljoprivrednicima Kasumović smatra neracionalnim. Ako imamo ovoliku nezaposlenost i ako znamo da je poljoprivreda jedna od šansi Bosne i Hercegovine, ja da sam u vladi nikad ne bi razmišljao, ne te li povukao taj potez da ukinem poticaj. Niko iz struktura vlasti se danas ne opredjeljuje da stvara prihode, nego samo nastoji da podigne kredit, da izmiri trenutačne obaveze, a do godine
Osim izostanka novog, Bosna i Hercegovina nije dobila ni sav novac iz prethodnog aranžmana jer je povučeno 8 od 12 tranši. Tranše koje su blokirane vrijedne su 153 miliona eura, naglasio je ministar financija Republike Srpske Zoran Tegeltija. Republika Srpska je u proteklih 6 mjeseci živjela bez novca MMF-a, iako je imala aranžman sa ovom institucijom. Tako će biti i u idućih pola godine. Ako bude rebalansa budžeta u ovoj godini, to će prije svega zavisiti od punjenja budžeta vlastitim izvornim sredstvima i da li će biti stvoreni neki neplanirani troškovi. Rebalans budžeta Republike Srpske neće zavisiti od toga da li ima angažmana sa MMF-om, tvrdi Tegeltija. Vlada Federacije već je dala nalog da se u okviru Ministarstva financija pokrenu aktivnosti oko rebalansa budžeta za ovu godinu. Vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona mogla bi biti formirana naredne sedmice, skoro 9 mjeseci nakon izbora. Potvrdili su to nakon današnjeg sastanka u Mostaru predstavnici SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Stranački predstavnici potvrdili su da je dogovor o uspostavi vlasti postignut, te da će prema tom dogovoru SDA osigurati podršku jedne od stranaka koja ima trojicu zastupnika u Skupštini HNK. Na taj način bi nova parlamentarna većina imala 21 zastupnika, jednog više od potrebne dvotrećinske većine za izbor kantonalne vlade. Mi smo danas obavili razgovore oko dalje dinamike na uspostavljanju kantonalne vlade i na njenom formiranju i zaključili sljedeću stvar, da SDA i HDZ u Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona ima jednu jako kvalitetnu i stabilnu većinu od 18 zastupnika koji će obezbijediti jedno normalno funkcionisanje toj našoj budućoj vladi. U narednim danima njihovi timovi će finalizirati sadržaj tog sporazuma. Nakon toga Stranka demokratske akcije i HDZ će dostaviti imena kandidata za ministre u vladi, mandataru koji je već izabran, koji je definisan, a to je gospodinu Hercegu, nakon čega će uz potrebne te analize koje treba napraviti, biti u proceduralnom smislu sazvana i Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona i na kojoj ćemo potvrditi imenovanje vlade. Potrebne većine koja bi podržala vladu u Skupštini HNK još nema. No kako je poručeno danas, SDA će se pobrinuti da osigura podršku još najmanje 3 poslanika. Nisu htjeli otkriti na čiju podršku računaju. Mislim da je to sasvim nebitno pitanje u ovom trenutku. Mislim da je puno važnije da ovaj naš kanton dobije konačno vladu nakon izbora. To ko će podići ruku, ja bi ostavio to za Skupštinu. U grupaciji od 12 preostalih zastupnika postoji jedno izuzetno pozitivno raspoloženje da se u interesu građana ovoga kantona potvrdi imenovanje vlade. Što se tiče toga ko će podržati vladu, ja smatram da će podržati svaki ozbiljni zastupnik u Skupštini županije. A dogovor predviđa da HDZ Bosne i Hercegovine, pored premijerske, dobije i 5 ministarskih pozicija, dok bi SDA dobila 5 bošnjačkih i 1 srpsku ministarsku poziciju. Naser Orić pušten je na slobodu, potvrdila je za TV1 Manuela Hođić, potparolka suda Bosne i Hercegovine. Iako je tužilaštvo prvobitno potvrdilo da će Orić ostati u pritvoru 24 sata, na prijedlog tužioca Oriću su određene mjere zabrane koje uključuju ograničenje kretanja i boravka osumnjičenog, zabranu kontakta sa svjedocima i osumnjičenima u predmetu te periodično javljanje nadležnom policijskom organu. Postupajući tužilac je ocijenio da su predložene mjere dovoljne da se osigura neometano vođenje postupka. U slučaju nepoštivanja neke od predloženih mjera zabrane, može se pokrenuti prijedlog za određivanje mjera pritvora. Prvo ročište u ovom predmetu, kako nam je potvrđeno iz suda Bosne i Hercegovine, trebalo bi biti održano već u ponedjeljak. Međunarodni dan žrtava torture obilježen je i u Bosni i Hercegovini. Savez logoraša Bosne i Hercegovine obilježio ga je simbolično postavivši statuu logoraša pred parlament Bosne i Hercegovine, od koga zahtijevaju usvajanje zakona o žrtvama torture.
Ono što je neophodno u budućem periodu, a u vezi sa provođenjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i onome što je Bosna i Hercegovina i bez tog sporazuma obavezna prema žrtvama torture, a to je donošenje zakona o žrtvama torture, koji je više puta i više navrata u parlamentarnu proceduru upućivan, nažalost nije donešen. Tako da smo mi na ovoj našoj tematskoj sjednici zaključili da se pristupi donošenju zakona o žrtvama torture i dali zadatak Savjetu ministara da to uradi do kraja 2015. godine. Zašto baš danas govorimo o novom zakonu? Iz razloga što donošenje zakona o torturi u Bosni i Hercegovini bi se prije svega riješio status velikog broja građana koji su ipak građani u Bosni i Hercegovini i zaslužuju da žive u ovoj državi sa dignitetom. Ono što mi iz Ministarstva za ljudska prava smatramo jeste da je to zaista jedina kategorija proizašla iz rata koja nema svoj status i da bi u narednom periodu trebao da bude riješen. A taj naredni period jeste do kraja ove godine. Gost dnevnika je Jasmin Mešković, predsjednik Saveza logoraša Bosne i Hercegovine. Gospodine Mešković, dobro vam večer. Dobro večer vama, dobro večer našim gledaocima. Dakle, evo, danas se obilježava Međunarodni dan podrške žrtvama torture. Konkretno, kakvu podršku žrtve torture imaju Bosna i Hercegovine? Ja želim prvo da vam se zahvalim što ste omogućili da danas govorimo o žrtvama torture u Bosni i Hercegovini, o logorašima, baš na Međunarodni dan podrške žrtvama torture. Kada su u pitanju bivši logoraši, žrtve torture, to je u Bosni i Hercegovini još uvijek nevidljiva kategorija, jedina populacija, kako reče ministrica gospođa Borovac, koja nema svoje statusne okvire, neprepoznatljiva je, još uvijek nema zakonsko priznavanje i još uvijek se ne posvećuje, ama baš nikakva pažnja toj populaciji. Evo, sami ste kazali, godinama tražite usvajanje zakona o pravima logoraša. Zašto je važno usvajanje ovog zakona? Pa ja želim da kažem da je to prije svega obaveza Bosne i Hercegovine. Druga stvar, ono što je vrlo bitno kazati, to je da je to i moralna i ljudska i svaka druga obaveza naspram žrtava, kako bi imali određenu satisfakciju. Mi želimo kroz ovaj zakon prije svega da definišemo par da kažem, bitnih elemenata kako za Bosnu i Hercegovinu, tako i za žrtve. Prije svega želimo jednom za sva vremena da se utvrdi tačan broj žrtava torture. Danas smo svjedoci raznih izjava, svjedočenja, da je u Bosni i Hercegovini bilo toliko ili toliko logora, toliko ili toliko logoraša i zavisi kad je kome šta potrebno u koje, da kažem, dnevno političke svrhe te podatke koristim. Također predviđena međunarodnim standardima jeste i reparacija naspram žrtava torture. Reparacija je širok pojam. Znači ona obuhvata od besplatne zdravstvene zaštite za lica koja nemaju riješen problem zdravstvene zaštite, besplatne pravne pomoći, besplatna psihološka pomoć, human pristup sudu, reparacija, odnosno obeštećenje po danu provedenom u logoru. I sljedeći element koji želimo svakako da definišemo jeste memorializacija i obilježavanja mjesta zločina. Ako pogledamo sve ove stvari koje tražimo, znači tu nije samo problem, da kažem, tog novca što nas mnogi pitaju. Mi želimo prije svega kroz ovaj zakon da ostavimo jednu sigurniju, ljepšu budućnost našim generacijama koje dolaze. Mi smo svjesni da od naših tortura, od naših patnji ne možemo živjeti. Život ide dalje. Međutim, isto tako razumijemo da mi u jednoj dobroj mjeri stvaramo i utičemo na sigurnost građana Bosne i Hercegovine. Kako nemate zakonski okvir, kako danas definirate vaše pravo? Danas jedini način na koji se borimo za određeni vid naših prava jeste tužba logoraša za naknadu nematerijalne štete pred nadležnim sudovima. Taj proces traje već od 2008. godine. Moram reći da to ne ide sve baš, da kažem, glatno. Nailazi se na određene probleme pred nadležnim sudovima. Nema ujednačene sudske prakse. Imamo već izvršni presude, imamo presuda gdje se tužbe logoraša, odnosno tužitelji, odbacuju, pozivaju se određeni sudovi na zastaru. Nasuprot tome donose određene presude gdje tužitelji, odnosno logoraši, moraju platiti troškove suda, troškove pravobranioca. Oni se kreću od 5 do 10 hiljada maraka. Znači, jednostavno osobe koje su bile u logoru, proživjeli su torturu, patnju, mučenje, silovanje, sada na drugi način, hajde da kažem humaniji način, ponovo se vrši tortura, da tolike novce plaćaju, znači samo zato što su ostali živi. Logoraši su najavili i tužbe protiv entiteta i države. Šta vlasti trebaju napraviti da se izbjegne masovno podizanje tužbi? Ono što mi uporno govorimo u razgovoru sa predstavnicima zakonodavne izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini, da je zakon najbolje rješenje. Prije svega za žrtve.
jer kroz proces tužbi svaki logoraš prolazi kompletno kroz, da kažem, onu istoriju zbivanja, događaja, šta je sve doživljavao u logoru. Tu su opterećenji za sudove, i za pravobranilaštva, i za entitete, i za državu. Znači, zakon je najbolje rešenje. Kroz zakon sve bi te stvari mogli izbjeći. A ostavili bi jednu jasnu poruku, ta poruka je sprečavanje ponavljanja. Ta poruka svakako imala bi određenu svoju ulogu i edukativnu smislu, znači da se ne zaboravi, da se ne ponovi i da više nikada u Bosni i Hercegovini ne bude logora. Sud Bosne i Hercegovine je prije dva dana prvi put u historiji uz osuđujuću presudu odgovornim za silovanje naredio isplatu naknade žrtvi. Da li bi to trebalo možda postati praksa? Pa ste, mi kada smo krenuli ovaj proces pojedinačnih tužbi od 2008. godine, bilo je različito shvatanje i tumačenje. Sada smo došli do te pozicije da već određeni naši predmeti nalazi se pred Međunarodnim sudom pravde u Strasburu. Mi sigurni smo da ćemo te naše procese u Strasburu dobiti, ali realno treba to sve dočekati. Nažalost, preživjeli logoraša je svakim danom sve manje i manje. Znači, ko će dočekati to, to je sada pitanje od nas. Ali realno, znamo da ćemo dobiti. Sve međunarodne konvencije idu u prilog nam. Ali želim malo da se vratim, ako dozvoljate, na ove priloge danas sa preskonferencije nakon ove zajedničke komisije koja je bila Komisija za ljudska prava i prava porodice Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ja moram kazati da smo mi u Savezu logoraša u Bosni i Hercegovini učinili velike napore. Ostvarimo komunikacije sa predstavnicima vlasti, da pokrenemo, da kažem, to pitanje sa mrtve tačke. Mislim da su današnje izjave ohrabrujuće, da se vidi da postoji raspoloženje, da postoji volja da se ovaj problem donošenja zakona o pravima žrtava torture u BiH riješi. Evo, dati su, da kažem, određene smjernice, određeni rokovi da to bude 2015. godina. Ako smo imali priliku da prošle godine po prvi put zakon bude u parlamentu, bilo je pokušaja, ali nije bio u parlamentu, ako je sad ovo institucije, znači Ministarstva ljudske prava izbjeglice Bosne i Hercegovine, Komisija za ljudska prava i prava porodice, ako oni definišu, ako je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH po prvi put uvrstilo u program rada donošenja zakona o pravima žrtava torture, ja želim čvrsto da vjerujem da ćemo mi u 2015. godini dobiti zakon, da će se o zakonu raspravljati i svako kako taj zakon mora biti na nivou Bosne i Hercegovine, mora biti jedinstven za sve logoraše, bez obzira ko, kad i gdje, u kom logoru je bio. Gospodine Mešković, hvala lijepo na izdvojenom vremenu za Dnevnik TV. Hvala vama. Hvala lijepo. Fabrika za proizvodnju džusi sokova u kojoj će posao dobiti novih 60 uposlenih otvorena je danas u Kreševu. Svečanim presjecanjem vrpce u rad su je pustili član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i predsjednik uprave Stanić grupe Svjetlan Stanić. U gradnju fabrike i pokretanje proizvodnje investirano je 6 miliona eura. Nova fabrika u Kreševu biće proizvodni centar za Bosnu i Hercegovinu i sva tržišta u široj regiji. U skladu sa planovima proširenja džusi portfelja i rastu prodajnih rezultata planirano je otvaranje novih radnih mjesta u Bosni i Hercegovini, a proizvodi će biti plasirani na tržišta od Turske do Švedske. U prvih 5 mjeseci ove godine u Bosni i Hercegovini je prodato oko 90.000 litara voćnih sokova džusi, više nego u istom periodu prošle godine, što je u posljednjih godinu dana rezultiralo rastom tržišnog udjela od 1,4%. Što se tiče same tvornice, ja bih ukratko rekao, znači tvornica kapaciteta 20 miliona litara godišnje sa opremom koju bih rekao da je state of art, znači na jednom visokom tehnološko-proizvodnom nivou. Preduzeće Stanić, vlasnik portfelja voćnih sokova i napitaka Juicy i Tu, te jedan od lidera na tržištima Bosne i Hercegovine i Hrvatske, otvaranjem nove fabrike koja je opremljena modernom Tetra Pak tehnologijom, obećava najviše standarde kvalitete proizvoda. Po nekim sinergijskim učincima samo proizvodnje za Bosnu i Hercegovinu imamo jedan velike uštede i koje nam faktički dozvoljavaju samo na tim sinergijama da otplaćujemo potencijalnu investiciju koju smo stavili u Kreševu i da je dovedemo u red vrlo brzo, samo na sinergijskim učincima, bez profita koje možemo napraviti kroz kompaniju. Otvaranju nove fabrike u Kreševu, gradu koji skoro da i nema nezaposlenih, prisustvovali su najistaknutiji politički i javni dužnosnici Federacije i Bosne i Hercegovine. Naglasili su da samo otvaranjem radnih mjesta i stvaranjem novih vrijednosti Bosna i Hercegovina može ići naprijed.
Prošlog mjeseca isporučene su i prve količine džusi sokova prema Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Iz preduzeća poručuju da planiraju proširiti prisutnost i prodaju džusije na svim tržištima članica CEFTE, uključujući Albaniju i Tursku, sa kojom Bosna i Hercegovina ima ugovore o slobodnoj trgovini. Proizvodnja električne energije korištenjem takozvanih solarnih kolektora dostupna je i građanima Bosne i Hercegovine. USAID osigurao je 1,2 miliona dolara za kreditiranje kupovine solarnih panela i kolektora. Sredstva su dostupna uz posredstvo mikrokreditne fondacije Partner, koja je osigurala i dodatnih 200.000 maraka. Građani Sarajeva danas su imali priliku vidjeti izložene solarne sisteme za sanitarnu vodu i dogrijavanje prostora u kombinaciji sa kotlovima na pelet, te se informisati o prednostima koje ostvaruju korištenjem solarnih sistema. Nekoliko je prednosti. Osim kreditnog proizvoda koji sam već pomenula, moram naglasiti da jedna od prednosti je prije svega i besplatna tehnička pomoć, odnosno edukacija koja kontinuirano je na raspolaganju korisnicima solarnih sistema od strane proizvođača koji izlaskom na teren, dakle na kućnu adresu praktično krajnjih korisnika, mogu pružiti odgovarajuće savjete koji će njima postići da oni ostvare uštede korištenjem solarnih sistema. Želim naglasiti činjenicu da mi u okviru ovog projekta kontinuirano se bavimo unapređenjem solarnih sistema, pa smo tako evo u proteklom periodu i kreirali mini solarni sistem koji je vrijednosti 2500 konvertibilnih maraka, koji sam kao takav može u potpunosti da zadovolji potrebe četvoročlane porodice. Znači, evo, i ovo je primjer da mi kontinuirano u okviru ovog projekta tražimo povratnu informaciju od naših klijenata, od korisnika, kako bismo u potpunosti prilagodili našu ponudu krajnjim korisnicima. Pa, evo, jedan od načina je taj poseban kreditni proizvod koji je kreiran sa vrlo prihvatljivom i vrlo niskom kamatnom stopom sa rokom otplate do 60 mjeseci i evo i činjenica, kako sam već i naglasila, da je na raspolaganju krajnjim korisnicima tehnička pomoć od strane proizvođača koji su tu uvijek po pozivu na raspolaganju da klijentima izađu na lice mjesta i da im pruže odgovarajuće savjete. Niskotarifni avioprevoznik Wizz Air danas je otvorio aviobazu u Tuzli na aerodromu Dubrave, a otvorene su i nove 4 linije iz Tuzle. Nove linije otvorene su za Memmingen, Stockholm, Frankfurt i Oslo. Otvaranjem baze zaposliće se još 63 osobe. Wizz Air je do sada sa Tuzlanskog aerodroma prevezao 290.000 putnika. Otvaranjem baze u Tuzli, inače svoju 20. u svijetu, očekuje se i veći broj putnika sa ovog aerodroma. Opsluživanje tako velikog broja putnika zahtijeva otvaranje novih radnih mjesta i zapošljavanje ne samo na aerodromu, nego i u pratećim djelatnostima vezanim za aerodrom. Menadžment Međunarodnog aerodroma Tuzla će zajedno sa vladom Tuzlanskog kantona i resornim ministrom i dalje nastaviti sa radom na unapređenju opsluge aviona i putnika, a naročito aerodromske infrastrukture, u čemu najznačajniju ulogu ima izgradnja prilaznih svjetala. Mediji u Bosni i Hercegovini su pred izazovom gdje pronaći novac za finansiranje kvalitetnih istraživačkih priča i na koji način odvojiti vrijeme za to, ocjenjeno je na konferenciji o istraživačkom novinarstvu. Zaključeno je da do izumiranja istinskog istraživačkog novinarstva dovodi nedostatak novca. Antikorupcijska mreža u Bosni i Hercegovini uz podršku USAID-a organizovala je konferenciju o istraživačkom novinarstvu o temi mediji u borbi protiv korupcije. Ono što je trend jeste da polako istraživačko novinarstvo umire, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u regionu. Urednici i novinari svih vrsta medija u Bosni i Hercegovini na konferenciji su razmijenili iskustva rada na istraživačkim pričama te tražili nove načine za njihovo finansiranje. Bez novca nema istraživačkog novinarstva, tu moramo biti jasni. Kako kod redakcija, tako i kod novinara. U borbi za golu egzistenciju ne možete očekivati nezavisno kritično novinarstvo. Smatram da bi kao zajednica i kao društvo trebalo da idemo prema nekoj tački gdje istraživačko novinarstvo neće biti projekt, nego će biti koncept življenja. Osnovni problemi u istraživačkom novinarstvu mogu se svrstati u tri kategorije. Prva kategorija je nepovjerenje ljudi u medije, druga je nedostatak sudskih epiloga, a treća je razjedinjenost medijske zajednice. Kada govorimo o nedostatku sudskih epiloga, jasno nam je da je tu odgovoran sistem,
pravni sistem, jedan od tri stuba demokratije koji bi trebao da rezultate istraživačkog novinarskog rada dovede do neke, do nekog konkretnog stadija da oni budu i od šire koristi osim same informacije. Na konferenciji je najavljena i nova inicijativa posvećena radikalnoj transparentnosti trošenja sredstava za oporavak poplavljenih područja Mreže brana, a u okviru koje je otvorena izložba fotografija napravljenih tokom poplava u maju prošle godine. U dnevniku toliko, u nastavku sport i prognoza vremena. Hvala na povjerenju i ugodan ostatak večeri.